Održan je radni sastanak općinskog i kantonalnog izbornog štaba SDA Vogošća i kantona Sarajevo. Predsjednik kantonalnog odbora Denis Zvizdić naglasio između ostaloga da je SDA preuzela odgovornost za državu, trasirala njen put prema Evropskoj uniji te pokrenula obnovu države i grada. Iznio je i neke od ciljeva stranke poput razvoja ekonomije, zapošljavanja na principu pravičnosti, obrazovanja uskladjenog sa tržištem te socijalne politike fokusirane na porodicu.